Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Milica Strahinić, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Fond za otvoreno društvo i Fakultet političkih nauka u Beogradu najavili su da će nastaviti da organizuju sastanke predstavnika vlasti i opozicije o izborima, a da će teme narednih razgovora biti finansiranje kampanje, pristup medijima, birački spisak i izborna administracija, kao i obezbeđivanje biračkog prava svim građanima. Dodaje se da bi na duži rok takav dijalog mogao da doprinese trajnom otklanjanju problema u izbornom sistemu kroz sveobuhvatnu reformu i uspostavljanje njegovog integriteta. Povodom sastanka vlasti i dela opozicije koji je bio planiran da se održi bez prisustva medija, oglasila se predsjednica vlade Ana Brnabić, koja je izjavila da ne bi želela da se nađe na nekom od budućih sastanaka vlasti i opozicije, ali da bi, ako mora, otišla. Za stranku Slobode i pravde, kao i za Saveza Srbiju, čiji je deo, nema dileme oko bojkota izbora ako se uslovi ne ispune, poručuje potpredsjednica te stranke Marinika Tepić i dodaje: nema delimičnog prihvatanja uslova, nego ono što smo potpisali, sve do jedne tačke, misleći na dokument koji je nazvan Sporazum sa narodom. Funkcioner vladajuće Srpske napredne stranke Goran Vesić izjavio je danas da su naprednjaci stranka dijaloga i otvoreni za različite ideje i naveo da je jedini zahtev opozicije na jučerašnjem sastanku na Fakultetu političkih nauka u Beogradu bio da predsjednik Aleksandar Vučić prestane da se bavi politikom. Iz Pokreta Dosta je bilo navode da jučerašnji sastanak ilustruje sav raspad demokratskog parlamentarnog sistema u Srbiji i pokazuje punu dubinu kolonijalnog statusa Srbije. Također poručuju da Savez za Srbiju nije jedina opozicija u Srbiji, kao i da jedan od osnivača Saveza za Srbiju, Dragan Đilas, nije lider opozicije. Bivši ministar policije i aktuelni šef diplomatije Srbije Ivica Dačić potvrdio je da su Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić svojevremeno bili prisluškivani i da je, dok je radio kao ministar unutrašnjih poslova, naložio istragu. Kako je rekao za današnji Srpski telegraf, on je tada upozoravao i na neke zakulisne radnje i da pokušaje nekih stranaka da koriste bezbednosne resurse za praćenje političkih protivnika. Sjedinjene Američke Države i Kina nastavile su trgovinske pregovore u senci tvitova američkog predsjednika Donalda Trumpa, u kojima je najavio da će biti još stroži u pregovorima. Američki predstavnik za trgovinu Robert Lighthizer i ministar financija Steven Mnuchin počeli su u Šangaju razgovore s kineskim potpredsjednikom Liu Heom, nastavljajući napore da okončaju trgovinski rat između dve zemlje, koji traje već godinu dana. Fudbaleri Crvene zvezde danas sa Helsinkijem u gostima od 18 časova igraju revanš meč drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona, posle pobede u prvom duelu u Beogradu sa 2:0. Trener fudbalera Crvene zvezde Vladan Milojević smatra da bi bilo pogubno za njegov tim u Helsinkiju da razmišlja o velikoj prednosti posle pobede u Beogradu i dodaje da je ovo drugo poluvreme, te da igraju protiv ekipe sa velikom tradicijom i mnogo talenta. Da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije.